Prema statutu kluba, pravo glasa ima tačno 7669 upisanih članova, a legendarnom futbaleru crveno-belih i zvanično najboljem srpskom igraču u 20. veku biće dovoljen i jedan jedini glas da bi drugi put u karijeri postao predsjednik. Zanimljivo je da se među glasačima nalazi i ime doskorašnjeg predsjednika Vladana Lukića, ali nije poznato da li će se on pojaviti na glasačkom mestu i zaokružiti ime Dragana Džajića. Osim članova kluba koji će lično glasati, još 970 ljudi se prijavilo za elektronsko glasanje, a rezultati ovog vida glasanja biće poznati sutra posle 21 sat. Džajić je prethodno ovu funkciju obavljao od 1998. do 2004. godine. Pre toga je obavljao funkciju sportskog direktora u periodu kada je Zvezda postala šampion Evrope i sveta. Četiri dana po okončanju izbora biće održana nova sednica Skupštine kluba na kojoj će novi predsjednik predstaviti upravni odbor, ali i novog sportskog direktora i generalnog sekretara. Pretpostavlja se da će potpredsjednici kluba biti Nebojša Čović i Branko Radujko iz Gazproma, a da će sportski direktor biti Zoran Stojadinović, poznati fudbalski menadžer.